uz moju bih, dalje je bliže. Dobar dan gledaocima TV1 i slušaocima radija Otvorena mreža. Predstavnici grada Mostara i nezadovoljni mještani sjevernog dijela grada dogovorili su deblokadu deponije Uborak. Kamioni sa smećem krenuli su ka deponiji u 11 sati. Štab civilne zaštite grada Mostara na sinoćnjoj vanrednoj sjednici pozvao je stanovnike sjevernog dijela Mostara da hitno deblokiraju regionalnu deponiju, te bi u slučaju da se to ne dogodi bilo proglašeno stanje tehničke nepogode. Inače, uslijed blokade deponije na mostarskim ulicama je prema procjenama komunalnih preduzeća skoro 1500 tona smeća. Jednostavno smrdi previše, voda ne valja, ne ide nam ništa u prilog, ni turistička sezona je u punom jeku. Ne znam naš će ovo izaći, počela su nešto sada kupiti. Sad je to ide i ne, stvarno ne znam. Dođe neko, samota me pokazat ulicu uopće. Ali je problem te otpadne vode koje idu u rijeku Sušicu dalje u Neretvu i onda se tako svi trujemo kako zrakom, vodom, tako i hranom koju koristimo. Zalijevaju se bašte, vinogradi, voćnjaci, a to sve ide. Pojedemo i onda na kraju su više i više oboljeli. Svaki dan bolnice sve punije i punije. Kad dođete ne možete na red doći. U Mostaru danas zasjeda vlada federacije. Pored ostalog, razmatra se nacrt programa javnih investicija vrijedan 16,6 milijardi maraka. Federalna ministarstva trgovine i energije, rudarstva i industrije pripremila su zajedničku informaciju o razlozima za donošenje odluke o poskupljenju plina koja će biti dostavljena parlamentu federacije. Zanimljivo je da su članovi federalne vlade na današnje zasjedanje u Mostaru doputovali vozom. U Mostaru je danas potpisan ugovor o izgradnji dionice Počitelj Bijača pod dionica Počitelj Zvirovići, uključujući i gotovo kilometar dugačak most. Vrijednost ugovora za izgradnju lota 1 Počitelj Zvirovići iznosi 56,5 miliona eura bez PDV-a. Izgradnja ove poddionice finansira se iz sredstava osiguranih u okviru ugovora o zajmu sklopljenog sa Evropskom investicionom bankom. Vrijednost ugovora za izgradnju lota 2 Most Počitelj iznosi više od 28 miliona eura, također bez PDV-a, a čijom će izgradnjom biti spojene dvije obale rijeke Neretve. U toku je sjednica Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine. Članovi će danas imenovati predsjednike Općinskog suda u Konjicu, Čapljini i Sanskom mostu. Prije početka imenovanja član vijeća Goran Nezirović tražio je da im se dostavi saopćenje tužilaštva BiH koje se odnosi na aferu Alešević kako bi se o njemu raspravljalo. Predsjednik VSTV-a Milan Tegeltija dodao je da je tužilaštvo BiH nezavisna institucija i da nema potrebe da se raspravlja o saopćenju. Inače, tokom jučerašnjeg zasjedanja, umjesto o pismu međunarodnih institucija, članovi vijeća burno su raspravljali da li treba ili ne treba podnijeti kolektivnu ostavku. Pričalo se čak i o etničkim podjelama. Ja mislim da je pitanje elementarne moralne odgovornosti, to je civilizacijski čin, civilizacijski standard, da rukovodstvo ove institucije podnese ostavku i odstupi iz članstva u instituciji. Ja nemam razloga apsolutno da dam ostavku. Priča se o nepotizmu. Kolega je zaposlio svoju ćerku bez konkursa na kantonalni sud. Ima dugove za komunalne usluge, negdje 14.000, ne mogu tačno da kažem koji dug, ali ima, dakle, činim se 12 predmeta. Pa dakle, ako razgovaram principijelno o svim stvarima, onda moramo da znamo da to nije principijelno. Predsjednik Socijaldemokratske partije BiH Nermin Nikšić i predsjednik naše stranke Predrag Kojović danas su potpisali sporazum o zvaničnom osnivanju BiH bloka. Istaknuto je da je svrha osnivanja ovog bloka koordinirano političko djelovanje stranaka BiH bloka u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti i političkom aktivizmu na svim nivoima, kao i uspostavljanje jednakopravnosti građana i naroda na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine. Dio tima u početku je bila Demokratska fronta, ali je nakon ulaska u zakonodavnu vlast sa SDA prestala saradnja u tom smislu. Potpisat ćemo sporazum, ali smo jednom drugom dali riječ da ćemo u ovom periodu pred nama zaista učiniti sve
što je u našoj moći da na ovako iskrenim osnovama, iskrenoj saradnji kako imamo nas dvojica, kako gradimo već između naše stranke i Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, proširimo BH blok, otvorimo prostora za pristup drugim političkim partijama, a vidjet ćete u narednom periodu da smo ozbiljni i da planiramo neke aktivnosti širom Bosne i Hercegovine. Ovo je tehnički sporazum koji reguliše funkcionisanje SDP-a i naše stranke u BH bloku, sporazum koji omogućuje pridruživanje drugih članova koji će ulaskom u BH blok postati potpuno ravnopravni članovi. I ono što je najvažnije, naravno, tek slijedi. Negdje u julu mi očekujemo politički manifest BH bloka i u septembru krećemo da obiđemo Bosnu i Hercegovinu. Predsjedavajući OSCE-a, ministar vanjskih i evropskih poslova Republike Slovačke Miroslav Lajčak boravi u dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Danas se je sastao sa članovima predsjedništva BiH i predsjedavajućim i prvim zamjenikom predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Lajčak je informisan o reformskim procesima u zemlji i strateškim integracionim planovima Bosne i Hercegovine. Planiran je i njegov susret sa čelnicima CIK-a Bosne i Hercegovine, predstavnicima organizacija civilnog društva i članovima političkih stranaka. Lajčak će u podnevnim satima predstaviti izvještaj OSCE-a pod nazivom Istraživanje OSCE-a o dobrobiti i sigurnosti žena, rezultati za Bosnu i Hercegovinu. Glavni tužilac mehanizma za međunarodne kaznene sudove Serž Bramerc posjeti je Sarajevo. Održao je i uvodni govor na konferenciji Stop negiranju genocida i holokausta, u kome je istakao kontinuirano negiranje zločina i glorifikaciju osuđenih ratnih zločinaca u regiji. Dodao je da posljednjih godina negiranje genocida postaje gore i izrazio nadu da će zaključak ove konferencije biti da žrtve više neće biti ponižavane. Iz udruženja žrtava poručuju da godinama traže donošenje zakona o negiranju genocida, ali bez rezultata. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik putuje danas u trodnevnu posjetu Bjelorusiji. Tokom posjete ovoj zemlji Dodik bi trebalo da se sastane sa predsjednikom te države Aleksandrom Lukašenkom i predsjednikom vlade Sergejem Rumasom. Teme razgovora nisu poznate. Pratili ste vijesti. Doviđenja. Thank you.